Sve selekcije košarkaškog kluba Tutin počele su pripreme za predstojeću takmičarsku sezonu. Zbog pandemije koronavirusa mnogo toga je drugačije. Sve selekcije košarkaškog kluba Tutin su počele pripreme za predstojeću takmičarsku sezonu. Klub ima u sistemima takmičenja tri muške i jednu žensku selekciju, uglavnom mlađih kategorija. Ove godine je zbog COVID pandemije potpuno drugačija situacija. Kao i svake godine, ambicije su ostale iste, želja za što boljim rezultatima, međutim sve ove ostale stvari nam ne idu u prilog, ali kako nama, tako i svim ostalim klubovima. Mi smo se potrudili da uradimo maksimalno sve što je u našoj moći da zaštitimo, da te mere neke preduzmemo. Krenuli smo trenirani proces. Kao i svake godine planiramo, znači, da se takmičimo u redovnom sistemu takmičenja sa tri selekcije muške i sa jednom ženskom selekcijom. Sad zavisi od dosta stvari kako će u kom pravcu to ići. Također i Savez košarkaški naš regionalni ovde u Kraljevu, on isto to radi. Spremno je sve, spremni su papiri, spremni su sva ostala dokumentacija vezana za takmičenje. Pripremamo se maksimalno i čekamo da vidimo kako u kom razvoju će i u kom smeru ići dalje stvari. Pa imamo kadete, pionire i mlađe pionire u sistemu takmičenja. Juniori i mini basket nam se ne takmiče. I u ženskoj selekciji imamo kadetkinje ili pionirke, zavisno znači od situacije koja selekcija nam bude pripremljenija. Od te dve selekcije će se jedna takmičiti u sistemu takmičenja. Nažalost, prošle godine smo imali dosta dobru priču koju nam je prekinula korona. Bile smo sa dve selekcije ušli u kvalitetnu ligu. Devojčice koje su strašno odigrale prošli deo sezone gde su bile na prekidu takmičenja druge na regionu. To je zaista uspjeh jer smo sa devojčicama počeli da radimo prije neke 2-3 godine. Imamo veliku masovnost devojčica, veliki odziv devojčica koje žele stvarno se bave košarkom. Za mušku selekciju da ne pričamo. Znači, oni su tu, dve selekcije su nam prešle u kvalitetnu ligu, dalje potencijal ima dosta, kvaliteta ima dosta. Međutim, sve nam se to malo prošlo godine prekinulo, ali nije samo nama prekinulo, se i mnogim drugim, odnosno svima, tako da šta da radimo. Ove godine se nadamo da ćemo napraviti još bolju neku priču, još bolji neki rezultat. Ostaje nam da radimo, da se borimo. To je to, sport je to, tako i da, pa što da ne, da pobedimo košarkom korona, ako i kako budemo mogli. U košarkaškom klubu Tutin trenira između 100 i 120 dječaka i djevojčica. U ovom klubu su ponikli i braća Bogdan i Nikola Savić, igrači Kraljevačke Sloge, koja se takmiči u košarkaškoj ligi Srbije. Bogdan Savić će vrlo brzo potpisati svoj prvi profesionalni ugovor za Kraljevačku Slogu. On je više od godinu dana na takozvanom skeneru velikih košarkaških klubova iz Beograda, Crvene zvezde i Partizana, jer je u prošloj sezoni bio među najboljim igračima Roda junior lige Srbije.